Pa od klasičnih ruskih pisaca trenutno bih izdvojila Dostojevskog, jer se njime sada bavim s obzirom da je 200 godina od rođenja Dostojevskog. Moram priznati, ponovno ga čitam i ponovno ga otkrivam i u tom smislu mi je vrlo zanimljiv. A u ovoj usporedbi Tolstoja i Dostojevskog točno je to da su to možda dva smjera. I kada bi mene netko pitao za koga bi se odlučila, ne bih mogla reći, ali mislim da je to i dobro, da zapravo su pisci vrlo različiti i njihova poetike da su različite. Ipak ja bih izdvojila Gogolja kao jednog od meni, recimo, najintrigantnijih klasičnih ruskih pisaca. Zamislite samo početak romana Mrtve duše. Dolazi neki junak u nepoznati grad NN i sad vi po zakonima žanra očekujete opis junaka, opis prostora gdje je došao i onda toga nema. Naprosto junak je ni debeo, ni mršav, ni visok, ni nizak, ni star, ni mlad. Ne znamo u kakav prostor je došao, nego dvojica slučajnih prolaznika zagledali su se u kotač njegove kočije i raspravljaju, čak se klade, hoće li taj kotač dogurati daleko ili će se slomiti. Kakav je to početak romana? Mislim, u tom smislu čini mi se posebno zanimljiv jer je lako piše, a zapravo to nije banalna lakoća. Ruska književnost je izuzetno žilava, dinamična i okrutna. Mislim da je njezina prednost što se jako brzo snalazi u novim okolnostima, pa makar i u novim tržišnim okolnostima, ako hoćemo. I ako kažemo zlatno doba književnosti, ne samo ruske ili bilo koje, obično ju određujemo više prema recepciji možda nego prema samom stvaralaštvu. I zlatnim dobom ruske književnosti zvali smo prvu trećinu 19. stoljeća, dakle Puškinovo razdoblje i razdoblje njegove Plejade. Što je kasnije bilo? Što je opet bilo kasnije sa vrhuncem ruske književnosti u 19. stoljeću, kada je Europa čitala ruski roman? Što je zatim sa srebrnim razdobljem velikih pjesnika u vrijeme modernizma? Možda je sada vrijeme ponovno nakon tog srebrnog, za ponovno zlatno razdoblje. Dakle, prije bih rekla da je riječ o nekoj vrsti klatna ili amplituda procjene određene književnosti. Danas mislim da ima itekako razloga govoriti o zlatnom ponovnom dobu, zato što je književnost ruska trenutno izuzetno raznovrsna i to mislim da je njezina najveća prednost. Dakle, od ono što bi se reklo lake proze pa sve do kontemplativne filozofske proze, do sjajnih pjesnika, odličnih dramskih tekstova. Dakle, to je nešto što danas književnom tržištu ruska književnost nudi. Njezina percepcija na zapadu je različita, jer zapad možda ima i neka očekivanja prema određenoj književnosti, možda su drage neke teme zapadu koje će očekivati zapravo od ruske književnosti. I u tom smislu možda treba vagati zapravo i gledati ono što je trenutno interesantno u ruskoj književnosti i ruskoj publici i ono što je interesantno zapadu, jer te se percepcije ne moraju i gotovo se nikada i ne poklapaju. Točno je, nema čvrstih poetika. Više pogledajmo samo što se događalo s romanom tijekom povijesti, dakle od antičkog doba preko renesanse do današnjeg vremena, što sve ulazi u tu hibridnu formu i mi to i dalje zovemo romanom. Dakle, jasna nam je stvar da su se kanoni razbili. U Rusiji je zanimljiv primjer Borisa Kunjin, kojega poznajemo kao pisca detektivskih romana i zapravo to su interesantne priče koje on smješta u 19. stoljeće kako bi izbjegao sofisticiran oblik traženja zločinca, nego je to prepušteno mozganju detektiva, ali on osim detektivskih romana o Erastu Fandorinu piše čitavu seriju povijesti ruske države po uzoru na Karamzinovu povijest i to je odlična igra zapravo i sa samom vrstom romana i neki oblik doku-fikšena. Što je zapravo roman? Je li to fikcija, je li to dokument? Na koji način se poigrava zapravo sa ta dva elementa? Čini mi se da je to jedan od dobrih primjera razbijanja svih žanrovskih konvencija.
Istina je, govoriti samo o 3 tipa postmodernizma je zapravo teško i ako uzmemo 3 pisca onda bismo mogli govoriti o ta 3 tipa. Međutim, sam postmodernizam je problematičan, uvjetno rečeno, jer ako uzmemo u obzir da je to pravac koji dokida s tradicijom, posebno modernističkom, onda ovi pisci niti ne bi ušli svi u postmodernističke ili ne bi na isti način. U Lidsku bi sigurno čitali kao spisateljicu novog realizma, a Peljevina kao pripadnika recimo fantasy proze. Sorokin bi vjerojatno u drugom dijelu svoga stvaralaštva ušao baš u pravi postmodernizam. Međutim, ako postmodernizam čitamo kao epohu koja se dogodila nakon modernizma i uvelike je nastavak te tradicije, a ne samo dokidanje s tradicijom modernizma, onda oni svi ulaze zapravo u taj koš i sigurno da bi bilo moguće govoriti o puno više tipova danas, jer kao što smo i rekli, da se književnost toliko razgranala, toliko je različita, toliko je dinamična da bismo mogli govoriti o više tipova. U nekom obliku transformiranja stilova, zapravo. Ako smo ranije mogli govoriti, možda po uzoru na profesora Flakera, o književnim ili stilskim formacijama, danas sigurno govorimo o stilskim transformacijama. Volim usporedbu jednu koju je dao Stefan Zweig. On je rekao da su ruski junaci u književnosti lutalice, a nikad tragači za srećom. Ruski junak nije zadovoljan nikad je sretan. Dakle, on dosegne sreću, ali onda ide dalje i opet nekako luta i traži se u tome. To zapadni, odnosno junaci zapadne književnosti ne rade. Dakle, oni imaju cilj pred sobom, dakle, želim se obogatiti pa idem prema tom cilju, želim se oženiti, želim imati kućicu, posao i zapravo pragmatični doseg određenog cilja. U ruskoj književnosti toga nema i to je otprilike zapadna percepcija ruske književnosti, pa vjerojatno onda i ruskog mentaliteta. Mislim da je izražena u nekim, možda i klasičnim dijelima, vrlo interesantno. Sjetimo se na primjer Ilje Oblomova iz Gončarovljevog romana Oblomov, koji nije ljen. Oblomovština nije ljenost. Dakle, on leži po cijele dane, on je vrlo nježan, vrlo suptilan, vrlo subjektivan, ali on doseže ono što on želi u svom životu, ali nije pragmatičan. On je uvijek u usporedbi sa svojim parnim junakom, Štolcom, svojim prijateljem od djetinjstva, koji je Njemac, koji gleda na sat, koji pazi što jede, računa kamo će otići, što će napraviti, što će reći, gdje će putovati. Dakle, on zna što želi, dok Oblomov je u tom smislu izgubljen. On je nježan, dobar ko kruh, ali je buntovan ako to treba i ne može se pomiriti s racionalnim odlukama. Istina je to, Harms je puno bliži publici vjerojatno nego Vjedinski. Možda baš zbog humora i to je nešto što publika puno prije može prihvatiti nego puno zatvoreniji jezik kakav je imao Vjedinski. Ja mislim da je kod nas da 2 stvari utječu zašto Vjedinski nije toliko prihvaćen za razliku od Harmsa. Jedna je stvar upravo ta zatvorenost njegova jezika, a druga je što možda zagrebački rusisti više se ne bave u toj mjeri avangardom kao prije 20 ili 30 godina, što ne mislim da je loše nužno, ali naprosto su se prebacili interesi na neka druga područja, tako da u nas nema interesa u tom smislu da se on nanovo prevodi, da se približava našoj publici. Ali nemojmo zaboraviti i neke druge medije. U ZKM-u je 2003. ako se ne varam bila sjajna predstava Jelka kod Ivanovih, koji je radio Nebojša Borojević i uz muziku Tamare Obrovac, tako da je to sjajan žanr za avangardni pristup. Avangarda voli provokaciju, kazalište je jako dobar oblik za takvo
za takvo prikazivanje i mislim da se možda nekad obrnutim putem može, dakle da kazalište može ponukati čitatelja da uzme onda knjigu u ruke i da vidi pa kakav je to pisac, idem baš vidjeti što on to još piše osim drame, kakva je njegova poezija, dakle da nije nužno da to ide od književnog teksta prema kazalištu ili filmu. Da, Gogolj je zanimljiv po ovim fiziološkim gestama, nema sumnje, jer je to pisac detalja. Dakle, kod njega junaci i šmrcaju, i kašlju, i kišu, i općenito ima pogled na vrlo zanimljivu mimiku. Junaci imaju lice poput tikve ili krastavca, boju lica hemeroidalnu. Dakle, to su junaci vrlo detaljizirani u licu, što kod drugih pisaca ne mora biti tako. Recimo, junaci Dostojevskog sjede i pričaju, ponekad se potuku. Junaci Turgenjevljevi brze dijaloge izmjenjuju, dok će recimo Tolstojevi junaci biti zanimljivi po svojoj vanjštini, što jedu, kako se oblače. Ali recimo junaci Ljeskovljevi će biti kontemplativni, oni pišu pisma i gotovo stalno se ispovjedaju. Dakle, različiti su kutevi čak i u tom periodu 19. stoljeća, da ne govorimo i dalje što sve možemo iščitati kod pojedinih pisaca. Istina je da interpretacije mogu biti različite. Ja ne mislim da toliko književno djelo daje mogućnost za različite znanstvene discipline, nego mislim da književno djelo dopušta da se preko različitih disciplina tumači. I to mislim da je kod književnosti jako zanimljivo. Dakle, to može biti detalj koji će objasniti cjelinu, to može biti ideja, ako se netko želi time baviti, to može biti sociološki problem koji je trenutno u društvu interesantan, ali općenito mislim da je književni tekst svijet i da on dopušta da se različite discipline njime bave na koji način god žele. Nomadizam je zanimljiv termin ne samo od avangardnog doba, nego i danas. Mi ga danas vjerojatno iščitavamo zahvaljujući Žilu Delezu i Felixu Guattariju preko njihovih nomada u sociološkom i filozofskom smislu. Ali u avangardi je bilo interesantno jer profesor Flaker se bavio avangardom i vjerojatno je za našu i za evropsku javnost otkrio. 1988. godine izdao je knjigu Nomadi ljepote, a s time da on nomadizam nije poimao u ovom klasičnom sociološkom smislu kretanja za razliku od sjedilačke kulture. Za njega je nomadizam zapravo pomicanje umjetničkih postupaka. Umjetnost uvijek pomiče granice, umjetnost je uvijek u kretanju i u tom smislu nomadizam je jedna dinamika umjetničkih procesa. Za nas je to interesantno jer smo u suvremenim uvjetima, dakle kraja 20. stoljeća, proučavali nomadizam u ruskoj književnosti i kulturi i što zapravo taj termin znači danas, a ne samo u razdoblju avangarde. Platonov je sigurno pisac koji zavređuje pozornost, to nema sumnje. I mislim da je on jedan od onih pisaca za koje bismo rekli, evo, pogledajte što se sve s jezikom može napraviti. Dakle, na koji način jezik stvara svoj svijet. Jevgenij Vodolaskin je u romanu Avijatičar stavio glavnog junaka koji se zove Platonov. I to nije nimalo neobično. To je junak koji je doživio novi život, probudio se nakon 60 godina što je bio zamrznut i on ponovno uči pisati, čitati, govoriti. Dakle, ponovno uzima u ruke olovku, piše od ponedjeljka kao da tim jezikom stvara novi svijet. I to je zanimljivo, kao u Ivanovom evanđelju, u početku bijaše riječ. Dakle, preko riječi on stvara svoj novi svijet. I nije neobično da je taj suvremeni Vodolaskinov Platonov književni rođak Andreju Platonovu, koji pokazuje na koji način se jezikom stvara svijet. U nas je zanimljivo, dakle, osim što jest prevođen, premda nije njegov opus cijeli preveden u nas, prevodila ga je Rafaela Božić, dakle, dva njegova ključna romana Iskop i Čevengur.
Ali 2018. godine plesna skupina Bad Cow je postavila odličnu plesnu predstavu prema iskopu i gledatelj koji dolazi u dvoranu, ne dolazi u jednu jedinstvenu dvoranu, nego može promatrati plesače u nekoliko različitih prostora koji simultano plešu u tim prostorima. Ono što se koreografski pokazalo tijelima, što se pokazalo na koji način se stvara svijet tijelom, to je radio Platonov jezikom. I tu mislim da je sjajno na koji način se iz jedne umjetnosti može govoriti o drugoj ili će to možda potaknuti čitatelje pa idem vidjeti što je pisao taj sjajni pisac. Prvo, žanr zbornika je nešto što ja jako podržavam. Sjećam se još iz studentskog doba kada smo učili iz pojmovnika ruske avangarde i to mislim da je nešto najvrednije. Dakle, jedan termin koji obrađuju različiti autori, dakle iz različitih pozicija, a nakon njihovih tekstova pronalazite vrlo zanimljivu i korisnu literaturu. Dakle, taj oblik udžbenika na sveučilišnoj razini je sigurno nešto što je jako dobro. Mi smo nastavili nekako tu tradiciju propitivanja različitih fenomena i različitih pojmova, tako da i transfer i neomitologizam ulaze u to. Transfer nas je zanimao kao naravno jedan suvremeni termin koji nema odnose s novčanim ili nogometnim transferima, nego različitim oblicima prijelaza, dakle prijelaza tijela, prijelaza identiteta, prijelaza žanra iz jednoga prostora u drugi. Dakle, što se događa s onu stranu, što se događa on kraj nečega. I to nas je zanimalo najviše, naravno, u suvremenoj ruskoj književnosti i kulturi. Pogledajte samo što se radi s prijelazima iz jednoga prostora u drugi u suvremenoj književnosti, kako se tijelo zatiče naprosto u jednom novom prostoru, a da se putovanje uopće ne opisuje. Dakle, to su bile neke polazne točke koje su nas intrigirale i vidjeli smo da naravno možemo se transferom baviti u doista različitim područjima. Neomitologizam nam je također otvorio vrata vrlo zanimljiva, jer u prvom redu nas je zanimalo što se događa s klasičnim mitom u suvremenoj književnosti i kulturi. Dakle, na koji način motivi ili junaci iz klasičnog mita se transformiraju u suvremenoj književnosti. Dakle, da li se oni demitologiziraju, remitologiziraju, ironiziraju, kakav je odnos zapravo prema klasičnom mitu. Osim što postoje i takvi elementi, vidjeli smo da zapravo suvremeni pisci i stvaraju nove mitove. Dakle, da pod ovaj kišobran neomitologizma ulazi sve to, i remitologizacija, demitologizacija, ali ujedno i stvaranje novih mitova. Ruska književna teorija je i danas vrlo dinamična, ne samo u ovo ranije sovjetsko doba kada nam je davala jako puno zanimljivih novih termina. Na kraju krajeva i neomitologizam kojim smo se bavili dolazi iz te istočne tvornice. Još je 70-ih godina Zara Minc taj termin upotrijebila za modernistički roman, a 99. godine Vadim Rudnjev uvrstio je neomitološku svijest u svoj rječnik književnih termina i općenito termina 20. stoljeća. Dakle, to je također jedna od novina. Zanimljiv je Mihail Epstein, ruski i američki teoretičar i filozof koji se poigrava s novim terminima, propituje ih, možemo li ih koristiti takve kakve imamo, i ponudio je neke nove termine. Recimo, poigrava se s terminom post. Mi znamo da danas prefiks post stavljamo ispred svakoga termina, posturbanizam, postmodernizam, postkolonijalizam. Dakle, gotovo svakom terminu koji poznajemo možemo dodati prefiks post i reći da je riječ o nekoj suvremenosti iz našeg doba. Međutim, on kaže, pa ne nalazimo se mi u vremenu
nakon nečega, post nešto, nego se nalazimo na početku novoga vremena i ne bi li bilo bolje da koristimo termin proto. Dakle, da govorimo o protomodernizmu, da govorimo o protourbanizmu, a ne o post terminima. Na kraju krajeva, post ima još jedno značenje koje ne znači samo poslije, i to se dobro očituje ne samo u ruskom, nego u svim slavenskim jezicima, i anglofono područje ga ne može toliko znati. Post je post, dakle to je nešto što ima i sakralno značenje i svi dobro znamo da i nakon posta dolazi gozba. Zanimljivi su novi autori, naravno jako je teško izdvojiti pojedine pisce, zato što u toliko raznolikoj i dinamičnoj književnosti možemo se voditi za književnim nagradama, možemo se voditi kritičarima i teško je onda odrediti što ćemo probrati kao preporuku. Naravno, najbolje ono što smo i mimo nagrada i kritičara pročitali i nekakav sud donijeli o tome i onda preporučujemo možda nekoj drugoj književnosti. Čitala sam da će nedavno da će izaći roman Manastir suvremenog ruskog pisca Zahara Priljepina, što mi je posebno drago. Nije riječ o duhovnom manastiru, nego o Solovjetskom logoru, koji je poznat bio još od vremena Katarine II, a onda i u sovjetsko doba. I mislim da je Zahar Priljepin jedan od onih koji bi bio interesantan i našoj čitalačkoj publici. Izdvojila bih vjerojatno i Makanjina i Jurija Bujdu, dakle to su recimo autori koji nisu poznati u nas. Mihail Šiškin bi sigurno bio jedan od pisaca koji zavređuje pozornost. Jedan njegov roman je u nas preveden, ali zanimljiv je ne samo i svojim životom, zato što živi u Švicarskoj i objavljuje i na njemačkom i na ruskom, ali mislim da je kao pisac vrlo interesantan i da bi našao publiku u našoj sredini. Nedavno sam čitala roman Vladimira Šarova, zove se Lazarovo uskrsnuće i po ostalim naslovima romana vidi se da je riječ o jednom piscu zainteresiranom za kršćansku tematiku, međutim nije riječ samo o tome, dakle on naprosto isprepleće povijesna zbivanja, individualnu povijest i opću povijest i mislim da je to na jednom tragu klasične književnosti koju jako dobro uklapa i u suvremene forme. Recimo, roman Lazarovo uskrsnuće je sav pisan u obliku pisama i uopće taj ispovjedni ton je nešto što mi se čini vrlo zanimljivo. Proučavati pisce je suvremenu produkciju tako jedne bogate književnosti, naravno i teško, ali u svakom slučaju zanimljivo. I nedavno smo na Katedri za rusku književnost pokrenuli projekt ruske književne transformacije od 1990. do 2020. jer pretpostavljamo da je to već vrijeme formirane nove generacije. Dakle, ipak neko vrijeme kada više ne govorimo samo o postmodernističkoj struji ili pravcu, nego da je vrijeme da proučimo koji su to sve stilovi i možda transformacije stilova u tom periodu. Da, u okviru interesa prema suvremenoj ruskoj književnosti nedavno je u moskovskoj izdavačkoj kući Flinta, koja inače objavljuje znanstvenu literaturu, izašla moja knjiga Neomitologizam u suvremenoj ruskoj književnosti, gdje se propituje upravo taj termin neomitološke svijesti iz različitih perspektiva. To je mit vječne hladnoće, sibirski mit, povijesni mit i individualni mit. Naravno kod suvremenih pisaca kao što su Evgenij Vodolaskin, Ljudmila Ulicka i Vladimir Sorokin.